Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. Danas se nalazimo u 27. epizodi serijala Kako ćeš postupiti. Kao što vidite trenutno na ekranu, e, ostala su nam samo još tri pitanja o, iz poglavlja o namazu. Jedno pitanje smo već odradili juče, pa ako niste pogledali epizodu, onaj, molim vas pogledajte, a danas ćemo se upustiti u sljedeće pitanje. Ovo pitanje je vrlo interesantno, a, možda i nije možda toliko relevantno tako za nas, koji živimo na Balkanu ili općentu u Evropi, jer kod nas onaj, je poznato da, da nema toliko puno suše i da, i da često onaj, tako pada kiša. Međutim, dobro je onaj da ga odradimo. Naime, radi se u situaciji kada ljudi žele da kaneju solatul istisqa, odnosno namaz za kišu. I ako hoćete više informacija vezano za taj namaz, poštove epizode, onaj želimo da napravimo što kraće, možete kliknuti na ovaj video koji vidite trenutno na ekranu, e, to je jedno predavanje od Safeta Kuduzovića koje traje mislim da 30 minuta i on unutra objašnjava sve e, propise vezano za taj namaz. Uglavnom ovdje se radi sada u situaciji kad ljudi su se već dogovorili kad će obaviti taj namaz, a to je isto jedan od, od suneta obavljanja tog namaza. Često ćete vidjeti recimo u vijestima da neka Saudijska Arabija onaj odredi recimo neki, ne znam, ponedljak, utorak, sredu i tako dalje, da da se klanja taj namaz. I sad, onaj, postoja se ovdje pitanje, ako su se ljudi, znači, već dogovorili i žele da izađu vani da klanjaju taj namaz, pa se spusti kiša. Znači, šta će oni sada u toj takvoj situaciji uraditi? E, I nemojte misliti, ovo je situacija koja se često dešava u fetvama, u leme, onaj način ćete mnogo takvih govora i situacija. čak negdje ćete naći onaj situacija u kojima u, jednoj, u jednom dijelu kraljevine, recimo, pada kiša, u drugom dijelu ne pada, pa sad se postoja pitanje da li da ovi izađu vanil, ili da ne izađu i tako dalje. Uglavnom, e, šejh kaže, onaj, konkretno za ovo pitanje, kaže da imaju ovdje dvije situacije. Prva situacija ona, jeste da ljudi žele da izađu vani, a, uh, pa počne padat kiša. Međutim, oni još nisu izašli vani. Znači, kaže šejh da u tom uh, slučaju oni će zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala na tom na tom blagoslovu, jel tako, na toj blagodati, i neće izlaziti vani da obave taj namaz. Znači, ako oni još nisu izašli vani, recimo ako su se sad dogovorili jedan sat i nisu, znači, još izašli vani, u toj situaciji neće niko, znači, izlaziti vani, nego će samo zahvaljivati Allahu subhanahu wa ta'ala. A druga situacija, kaže, uh, šejh Um, jeste, znači, kad ljudi već izađu vani i počne padati kiša prije nego što uh, oni počnu klanjati. Jel? Evo, u toj situaciji kaže šejih, oni će klanjati i zahvaliti će se Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da se svi koristimo od ove epizode, uh, podijelite ovu epizodu dalje da se drugi muslimani koriste i vidimo se, inša Allahu ta'ala, u subotu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.